Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić ukazao je danas u Kazanju, gde je učestvovao na 18. zasedanju Srpsko-ruskog međuvladinog komiteta za trgovinu, ekonomsku i naučno-tehničku saradnju, na potrebu ubrzavanja realizacije sporazuma sa Ruskom federacijom. Dačić je zasedanje u Kazanju iskoristio i da skrene pažnju na ogromne potencijale i mogućnost saradnje Tatarstana sa Srbijom. Tatarstan ima ogromne potencijale i mogućnosti za uspostavljanje saradnje sa Srbijom, kao što je uspostavljanje saradnje sa Kamazom, naftnom kompanijom, i impresioniran sam svim rezultatima u ekonomskoj i svim drugim oblastima koje Tatarstan ima, rekao je Dačić novinarima nakon sednice međuvladinog komiteta. Dačić je najavio da će sledeća sednica međuvladinog komiteta biti u Srbiji, a da je danas razgovarano na dosta važnih tema. Insistirali smo da se ubrza sprovođenje svega onoga što smo dogovorili, rekao je Dačić i podsjetio da su odnosi Rusije i Srbije izvanredni u svim sektorima, počev od političkih odnosa pa do ekonomije, kulture i obrazovanja. Dačić je podsjetio i na postavljen cilj da spoljnotrgovinska razmena dođe do 4 milijarde dolara. Prošle godine ona je iznosila 3 milijarde i 560 miliona dolara, dok je 2018. bila 3 milijarde i 60 miliona. Dakle, u odnosu na pretprošlu godinu, naša spoljnotrgovinska razmena je uvećena za pola milijarde, odnosno za 16%. Zadovoljni smo tim trendom, ali mislimo da može da bude i veći, rekao je Dačić.